Od humanitarne organizacije HELP imamo obećanje da ćemo dobiti vozilo tipa Mercedes za potrebe službe hitne medicinske pomoći, kao i da će se na zgradi službe za zdravstvenu zaštitu žena i dece popraviti krovna konstrukcija i delimično promeniti prozori. U 2016. planiramo renoviranje zgrade ambulante Palić uz sanaciju krova, mijenjanje stolarije, podova i postavljanje hidroizolacije. Verujemo da će građani Palića tada imati bolje uslove za primanje zdravstvenih usluga, a svi zdravstveni radnici bolje uslove za rad. U 2016. godini se planira i početak radova na akreditaciji Doma zdravlja.